Nastavljamo izradu zadataka iz matematike za malu maturu i danas radimo 382. zadatak. U ovom zadatku mi treba da izračunamo obim četvorougla ABCD. Dati su nam uglovi u trouglu da jedan 45 stepeni, jedan 60 stepeni i da se radi o dva pravougla trougla. Također data nam je duž AB koja iznosi 6 cm. Da bismo izračunali obim, nama trebaju i dužine AD, DC i BC. Sada ćemo da vidimo šta mi možemo da izvučemo iz ovih podataka da je ovo jedan pravougli trougao sa uglom od 45 stepeni i da je ovo drugo pravougli trougao sa uglom od 60 stepeni. Pa da krenemo. Ovako, budući da je ovaj ugao 45 stepeni, a ovaj 90 stepeni, a znamo da je zbir uglova u trouglu 180 stepeni, dolazimo do zaključaka da je ovaj neki ugao alfa, da ga obeležimo, alfa jednako 45 stepeni. Kako to dolazimo? Zato što je zbir uglova u trouglu 180 stepeni, dakle, alfa je 180 stepeni minus 90 stepeni minus 45 stepena. U ovom drugom trouglu isto imamo pravilo da je 180 stepeni zbir uglova u trouglu i ovaj ugao označimo ga recimo sa beta. Iako ovdje ugao nije u temenu B i ovdje je temen D, ali mi možemo označiti bilo kojim oznakama. Pa je beta jednako 180 stepeni minus, znači jedan ugao je 90 stepeni, jedan ugao 60 stepeni i mi znamo onda da je beta 30 stepeni. I sad, znači ovdje je 45 stepeni, ovdje je jednako 30 stepeni. Dakle, mi smo sada odredili uglove. I sad, znači, ovaj trougao je jednakokraki. Mi nismo baš nacrtali ovdje njega kao jednakokraki, ali on jeste jednakokraki jer su mu uglovi po 45 stepeni, znači ima dva ista ugla, što znači da je ova stranica AD jednaka stranici AB, a znamo da je AB 6 cm, znači AD je 6 cm. Znači i ovo ovdje je 6 cm. Iz Pitagorine teoreme možemo odrediti i duž BD. A zašto nam je potrebna duž BD? Da bismo posle u ovom trouglu odredili duži DC i BC. Duž BD obeležimo je sa nekom oznakom, recimo X. I onda imamo da je ova stranica na kvadrat plus ova stranica na kvadrat jednako x na kvadrat. Dakle, 6 cm na kvadrat plus 6 cm na kvadrat jednako je x na kvadrat. Znači 36 cm na kvadrat plus 36 cm na kvadrat je x na kvadrat, 72 cm na kvadrat je x na kvadrat. Iz ovoga dobijamo da je koren i 72 cm na kvadrat jednako x. I iz ovoga sada dobijamo, kako ovo možemo da predstavimo, znači 6 korena iz 2 cm je x. Sad se vratimo na ovaj ovdje trougao. I ovdje sad treba da se dosjetimo da je ovo polovina jednog jednakostraničnog trougla. Dakle, ovdje moramo da docrtamo. Ovako isprekidanom linijom ćemo docrtati čisto da bismo mi imali predstavu o čemu se tu radi. Ako ovdje docrtamo, znači da je tu 30 stepeni, znači s ove strane docrtamo potpuno identičan trougao ovom trouglu. Znači ovdje je pravougo, ovdje je 60 stepeni. I onda ovdje imamo da je 60 stepeni, 60 stepeni, 60 stepeni, znači ovo je jedan jednako stranični trougao. To znači da je ova x stranica polovina ove stranice BC.
Znači BC je onda 2x. Što znači da je BC 2 puta 6 korena iz 2 cm. Znači BC je 12 korena iz 2 cm. Ovu duž DC, obeležimo je sa neko y, možemo odrediti opet iz Pitagorine teoreme, pošto ovdje imamo prav ugao, pa je onda, a ovu duž smo znači odredili da je 12 korena iz 2 cm, što znači, a x smo rekli da je 6 korena iz 2 cm, dakle 6 korena iz 2 cm na kvadrat, plus ovo y na kvadrat je 12 korena iz 2 na kvadrat i centimetra na kvadrat. Iz ovoga dobijamo da je y na kvadrat jednako 12 korena iz 2 na kvadrat centimetra na kvadrat minus 6 korena iz 2 na kvadrat centimetra na kvadrat. Y sad ovdje imamo znači 12 na kvadrat puta 2 puta centimetra na kvadrat minus 6 na kvadrat puta 2 centimetra na kvadrat. Y na kvadrat, sad možemo da izvučemo ovu dvojku ispred, 2 puta 144 cm na kvadrat minus 36 cm na kvadrat. Dakle, imamo da je y na kvadrat 2 puta 108 cm na kvadrat, znači y na kvadrat je 216 cm na kvadrat. I sada dobijamo da će koren iz 216 cm na kvadrat neće biti pun broj, znači neće biti ceo broj, nego ćemo dobiti i neki koren. I onda da bismo mi lako došli do toga šta je koren iz 216 broja 216, vratit ćemo se nekoliko koraka unazad na ovaj red, jer vidite, i ovako. Pošto imamo 12 na kvadrat, a 12 možda zapišemo kao 2 puta 6. Dakle, napisat ćemo y na kvadrat je 2 puta 6, pa to na kvadrat, puta 2 cm na kvadrat, minus 6 na kvadrat, puta 2 cm na kvadrat. Kad imamo 2 puta 6 na kvadrat, to je 2 na kvadrat puta 6 na kvadrat puta 2 cm na kvadrat minus 6 na kvadrat puta 2 cm na kvadrat. I onda 6 na kvadrat puta 2, 6 na kvadrat puta 2 možda izvučemo ispred zagrade, pa imamo 6 na kvadrat puta 2 je 2 na kvadrat minus, ovdje je kao da je napisana jedinica, ako ništa ne stoji onda kao da je jedinica, znači minus 1 cm na kvadrat prepisujemo, znači y na kvadrat je 6 na kvadrat puta 2, 2 na kvadrat je 4, 4 minus 1 cm na kvadrat, dakle y na kvadrat je 6 na kvadrat puta 2 puta 3, y na kvadrat je 6 na kvadrat puta 6 cm na kvadrat. I y je onda koren iz 6 na kvadrat puta 6 cm, y je 6 korena iz 6 cm. Dakle, mi nismo morali da se vratimo na ovaj korak, ali je jednostavnije doći do korena iz 216. Koren iz 216 je 6 korena iz 6, znači, jer mi moramo da ga svedemo. Ako u ovom trenutku izvučemo 6 na kvadrat, uočimo da je 12 2 puta 6 i onda izvučemo 6 na kvadrat puta 2 ispred zagrade. Dakle, sada imamo da je y 6 korena iz 6 cm, da je ova stranica BC 12 korena iz 2, imamo da je ova stranica 6 cm i 6 cm i preostaje nam da izračunamo još obim u tom trouglu. Uzet ćemo sada još jedan papir, znači ovo je jedan
od težih zadataka i po mom mišljenju jedan od najtežih zadataka iz zbirke za prijemni, za upis u srednju školu, odnosno za malu maturu. Ovakvi zadaci, koliko se ja sećam, čak i za upis u matematičku gimnaziju se rade, tako da je ovo stvarno za onaj high level rada. Dakle, obim četvorougla A, B, C, D jednak je, ako saberemo stranicu AB, plus, znači AB, plus stranica BC, plus stranica CD, plus stranica DA ili AD. I sad gledamo, rekli smo AD jednako AB i da je AD 6 cm, AB je data 6 cm, pa onda samo zamenjujemo. Rekli smo AB 6 cm, to možemo i da zapišemo, 6 cm. BC, rekli smo da je 2 puta 6 korena iz 2, znači 2 puta ovo x, da je ona 12 korena iz 2. CD, evo je, y, ovu koju smo našli poslednju, 6 korena iz 6 cm. I AD, stranica AD je 6 cm, budući da je ovo jednakokraki trougao. I imamo obim ABCD. I ovo sad saberemo, 6 i 6. U stvari, ne moramo da sabiramo, jer možemo iz svega da izvučemo prvo šesticu ili da saberemo pa onda da izvučemo šesticu. Ajde, možda će biti preglednije ako saberemo. Znači 12 cm, ovo i ovo smo sabrali, plus 12 koren iz 2 cm, plus 6 koren iz 6 cm. Obim ABCD je, možemo da izvučemo šesticu, znači 2 plus 2 koren iz 2 plus koren iz 6 cm.